zato jedan od primjera lijepog svršetka je onaj primjer koji sam vam spomenuo u prošlom predavanju. A kaže vam da onaj hadis, odnosno hadis Ma'iz ibn Malika, radijallahu ta'ala anhu, i one žene sa kojim je počinio zinaluk, da je uistinu jedan, da kažemo, hadis iz kojeg može čovjek toliko da nauči stvari koji su vezane za njegov život. Između ostalog je da nikada da ne pocijeniš čovjeka radi nekog grijeha zato što si ga vidio da upao neki grijeh, nego da moliš Allaha tabaraka wa ta'ala, da odstrani od njega taj grijeh. Jer čovjek može upasti nekada u grijeh, pa da učini taubu Allahu tabaraka wa ta'ala od tog grijeha, da mu Allah tabaraka wa ta'ala oprosti i da ga uvede u džennet. A da tebe radi tvoje oholosti, Allah tabaraka wa ta'ala odvede u vatru. I zato onaj hadis ko nije bio prisutan, ponovit ću ga ukratko, hadis zabilježi imam Buhari i Muslim i drugi, da je došao čovjek koji je bio ashab, koji se zvao Ma'iz ibn Malik, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, i rekao Allahu poslaniće očisti me. Pa mi Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, teško tebi, idi i traži oprost od Allaha. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije ga pitao od čega da ga očisti. Znao da je uradio nešto, međutim idi i moli Allaha da ti oprosti. Pa je kaže se vratio brzo posle toga i ponovo rekao Allahu poslaniće očisti me. Pa mu poslanik rekao idi i traži oprost od Allaha. Pa mu rekao treći put došao, Allahu poslaniće očisti me. Pa mu poslanik rekao idi, pa mu došao četvrti put i rekao mu Allahu poslaniće očisti me. Pa kaže od čega da te očistim? Kaže očistim od zinaluka. Očistim od zinaluka Allahu poslaniće. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, pogledajte milost Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam u obhođenju prema ljudima. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao ebihi džunun. Kaže da ovaj čovjek nije lud. Pa je rekao nisam lud Allahu poslaniće. Pa je rekao da ovaj čovjek nije popio alkohol. Pa se primakao jedan od ashaba. Kaže Allahu poslaniće ne čuje se alkohol iz njega. Pa mu je rekao da je nisi možda samo dodirnuo ili poljubio. Kaže ne Allahu poslaniće nego učinio sam zinaluk. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se nad njim išli kazna. Pa se nad njim izvršila smrtna kazna. Pa su ljudi počeli da o njemu govore. Pa je došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam i rekao, kaže tako mi onoga učuje ruci moja duša, pokajao se Allahu tabaraka wa ta'ala taubom, kada bi se jedan cijeli narod pokajao takvom taubom, bilo bi im dovoljno. Pa je ne tako dugo poslije njega došla žena koja je počinila zinaluk sa njim. I rekao Allahu poslaniće očisti me. Kaže poslanik, a čega da te očistim? Kaže očisti me kao što se očistio Ma'iza. Kaže Allahu poslaniće, ja sam trudna. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, idi. Kad rodiš dijete, kad dijete počne jesti, onda mi dođe. Pa se vratila. Ofijedihi hubsun. A dijete u svojoj ruci držalo hljeb. Rekla Allahu poslaniće, da voli ti. Allahu poslaniće, ovo je moje dijete. Počelo da jede hranu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se nad njom izvrši kazne. Pa su ljudi počeli da o njoj govore. Pa među njima koji je kamenovo bio Khalid ibn Walid radijallahu ta'ala anhu. Pa kada je bacio kamen na nju, fesabbaha, rekao je o njoj nešto ružno. On je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, mehlen ja Khalid. Rekao je poslanik, polako o Khalida, pokala se taubom, da se takvom taubom pokaju čovjek od velikog zuluma, Allah bi mu oprostio. Ovo je jedan od primjera, draga braćo, taube, od lijepog sušetka. Iako čovjek učini grijeh kakav učini, ali Allah tabarak wa ta'ala mu podari da učini taubu, i olakša mu taubu, umili mu taubu, i Allah tabarak wa ta'ala da uvede u džennet. I zato, draga braćo, kada je u pitanju tauba, čovjek mora da razmišlja, jer ovaj život ide. I svaki trenutak
našeg života ide. I dani prolaze. I svaki trenutak u kojem se nalazimo ili nas vodi Allahovoj srdžbi, ili nas vodi Allahovom zadovoljstvu. Svaki trenutak. Ili te vodi Allahovoj srdžbi, ili te vodi Allahovom tabarak wa ta'ala zadovoljstvu. I ovaj život je taki, on te nasmiješi u jednom trenutku da bi te možda rasplakao u vječnost. A ponekad te rasplaće koji trenutak da bi te nasmijao u vječnost. I zato najljepši što može čovjek osjetiti u svom životu jeste blizinu Allaha tabaraka wa ta'ala. I slast ibadeta. I slast pokornosti uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Dok ono najteže što čovjek može nositi na svojim plećima na ovom dunjalu koji jesu grijesi i težina grija. I od toga može ništa teže biti. I zato ova tauba, zato ova uputa koju nam je Allah tabaraka wa ta'ala podario, čovjek ne smije da se igra sa njim. Čovjek s ovom uputom ne smije da se igra. I treba da zna da je najvrijednije što ti Allah tabaraka wa ta'ala dao da upoznaš ovaj pravi put. Nije vrijednost dunjaluka da imaš imetak. Da vidiš da ljudi imaju ovoliko ili onoliko, a da ti nemaš. I da kažeš Allah tabaraka wa ta'ala nije odlikovao. Nije mjera bogobojaznosti i blizine Allahu tabaraka wa ta'ala koliko je Allah kome da od imetka, od porodice, od žena, od djece.